Iz Novosadske biciklističke inicijative podsjećaju da je Evropska nedelja mobilnosti u toku, a tema ovogodišnjeg događaja je Krećimo se kvalitetnije. Cilj je skretanje pažnje na važnost prenamene javnih prostora i prioritetizaciju pešačkog i biciklističkog saobraćaja, kao i javnog prevoza. Kao biciklistička prestonica regiona, Novi Sad organizuje brojne aktivnosti usmerene na promociju održive urbane mobilnosti, kažu u Novosadskoj biciklističkoj inicijativi, i dodaju da je cilj očuvanje životne sredine, smanjenje obraćeni gužvi i zagađenja. Centralni program u našem gradu će biti održan 20. septembra na platou ispred Spensa, kada su planirane radionice, treninzi i Novosađanima već dobro poznata biciklistička vožnja, kritična masa. Posetioci će imati priliku da učestvuju u radionicama saobraćajnih pravila i prve pomoći, kao i da se oprobaju u vožnji kargo bicikala. Na štandu Novosadske biciklističke inicijative biće dostupni besplatni e-novčanici za javni prevoz u cilju podsticanja građana na korišćenje održivih sredstava transporta. Ova manifestacija organizovana je uz podršku delegacije Evropske unije u Srbiji, Evropske kuće i grada Novog Sada u saradnji sa brojnim partnerima.